Vlado Đajić novi je predsjednik gradskog odbora SNSD-a Banja Luka. U skladu sa statutom, lider stranke Milorad Dodik raspustio je staru gradsku organizaciju i formirao novu privremenu. Dužnost njenog novoizabranog predsjednika je da, prema Dodikovim riječima, obezbijedi novo organizaciono i političko jedinstvo, dok će, dodaje, novi odbor imati obavezu da pripremi izbore u gradskoj organizaciji. Putem naših resursa, kojima nesumnjivo raspolažemo na nivou Republike, učinit ćemo sve da rješavamo probleme građana ne samo ovdje, nego u cijeloj Republici Srpskoj, istakao je Dodik. SNSD konsoliduje redove u najvećem gradu Srpske. Novi gradski odbor činit će svi gradski odbornici, poslanici, ministri, poslanici na zajedničkom nivou, odgovorni ljudi na važnim funkcijama, ali i znatan broj onih koji su se na terenu borili za SNSD u proteklom periodu. Na čelu je Vlado Đajić, prvi izbor Milorada Dodika za tu funkciju. Mi ćemo prvo uraditi analizu prošlih rezultata, uradit ćemo strukturu i akte partije, gradskog odbora i preduzeti korake reorganizacije i vraćanja starog članstva i naravno ono što je za nas bitno da mi pravimo jedan pokret za Republiku Srpsku, okupljanje za Banja Luku kao što je naš slogan bio. Iako je SNSD u Banja Luci osvojio najveći broj glasova, ovaj potez prema riječima lidera SNSD-a rezultat je činjenice da je stranka na prošlim izborima izgubila mjesto gradonačelnika. Đajić je, kaže, ugledan ljekar na usluzi svim ljudima i svojim djelovanjem je, dodaje, pokazao da istinski pripada SNSD-u. Njegova podrška kao povjerenika za gradski odbor bit će, ističe, nesumnjiva. Epicentar naše političke borbe u ovom gradu, pa i u Republici Srpskoj, bit će svakako politička aktivnost ovdje u Banja Luci, gdje želimo da rehabilitujemo našu političku snagu i naša je namjera da u ovom gradu i na nivou Republike na sljedećim izborima dobijemo 40% podrške. SNSD je pripremio paket novih aktivnosti u Banja Luci koje se odnose na rehabilitaciju političke snage, ali i na borbu za Banja Luku kao još ljepši grad. Aktivisti i članovi novog odbora, tvrdi Dodik, imaće zadatak da evidentiraju i prepoznaju potrebe građana, a podrška projektima koji doprinese životu u gradu na Vrbasu neće izostati. Ne želimo konfrontaciju, ali isto tako ne smatramo da treba da budemo dio avanturizma koji se pokušava prodati ovom gradu kao njegova budućnost. Dakle, svoj odnos prema formiranju ili novom budžetu ćemo kao skupštinska većina graditi na taj način da pomogne upravo onim sektorima koji su bili najizraženiji, odnosno istureniji ili su radili dodatne poslove kao što je klinički centar i kao što je dom zdravlja, gdje želimo da i gradski budžet se manifestuje u podršci upravo tim institucijama. Kao što smo napravili univerzitetski klinički centar, mi imamo sada plan da od Banja Luke napravimo jedan moderni evropski grad koji će biti, znači, sasvim druga Banja Luka. Ja, prevashodno zbog naroda, ja sam čovjek iz naroda, ljekar, humanista i ovo sve što radim i što sam do sad radio, radio sam zbog naroda i planiram i ovo dalje da radim zbog naroda u Banja Luci. Za dosadašnjeg predsjednika Banjalučkog gradskog odbora Igora Radojičića, Dodik je rekao da on nikada nije najavio da napušta SNSD i da ostaje potpredsjednik stranke, ali da je odlučio da malo pauzira svoj angažman. Za njega tražimo adekvatno angažovanje koje podrazumijeva da se što manje pojavljuje u javnosti, kao što je i iznio takvo opredjeljenje, naveo je Dodik.